Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković obišao je radove u ulici Vuka Karadžića u Banja Luci. U toku su infrastrukturni radovi, akcije čišćenja, orezivanja drveća i sađenja novih sadnica. Uskoro Banja Luka dobija prvi dvospratni panoramski autobus za razgledanje grada. Stanivuković je rekao da je ovo mala investicija ako se uzme u obzir koliko će prihodovati turizam i druge grane u narednom periodu. Moja poruka da je Banja Luka na dobrom putu, da je Banja Luka u svom najvećem investicionom ciklusu u svojoj modernoj istoriji. Nikada ovako nešto nije bilo i Banja Luka je danas spremna da za nju čuje cijeli svijet. Evo pogledajte tamo travu, ne možete ni počupati koliko je ošiša. I tako će biti u svakom dijelu grada. Ko pronađe rupu u užem centru grada kad sve ovo završimo, dijelit ćemo nagrade. Dakle, angažovali smo 6 firmi da krpaju svaki dio Banja Luki. Ali idemo naravno, prioritet onaj dio gdje će biti najveća frekvencija, stotine hiljada turista, gostu i prijatelja Banja Luke i cijele Republike Srpske. Dakle, idemo u najveće opremanje, sređivanje, uređivanje ovog grada i najveću modernizaciju, još veću od one od prethodne godine puteva. Danas ovdje u ulicu Vuka Karadžića modernizujemo oko 80.000 maraka. 80.000 maraka modernizacija kralja Petra II. Karađorđevića i to su glavne aleje ulice koje vode do sportskog centra i ulica Olimpijskih pobjednika.